Igmanskog marša. 71. godište Igmanskog marša. Ovo je znači tradicionalni memorijalni turnir koga podržavaju i pomaže organizacija antifašista i boraca Nora kantona Sarajevo. Velika nam je čast da se možemo da takmičimo i da je to jedini praktično sport koji se obilježava ovako značajan datum. Isti je slučaj i u povodu dana ustanka naroda i narodnosti Bosne i Hercegovine. Znači, možemo biti sretni kao strijelci da možemo da budemo jedini sport koji obilježava ovako značajne datume. Danas je sa nama predstavnik Sabnora kantona Sarajevo Nikola Babić, koji će uručiti priznanja u ekipnoj konkurenciji. Pa bi pozvao ekipe, odnosno predstavnik ekipa, da primi diplome. Ekipa Novi Grad. Predstavnik ekipa Novi Grad. Ekipa Iliđe. Naši dragi gosti iz Tuzle. I ove godine konju Živinice. Drugo mjesto, naše dragi gosti, prošlogodišnji šampioni, Maglaj iz Maglaja. I ove godine je domaćin bio nemilosrdan, mada nisu zaslužili. Trebaju da prepuste to malo slabije da pucaju, jel? Ali čestitam i samo slučaj.